Unapređenje ukupne poljoprivredne delatnosti na području Pčinjskog okruga biće prioritet Poljoprivredne savjetodavne službe Vranje, koja je deo resornog ministarstva, istakao je novoimenovani direktor. Gledaću prvenstveno da poboljšam komunikaciju ove službe sa poljoprivrednim proizvođačima, pošto je to, čini mi se, glavni cilj zašto ovo ustanovo uopšte postoji. Drugi deo mog zalaganja bio bi na neko sređivanje finansijske situacije u ovoj ustanovi, tako da kažem. Međutim, imajmo na umu da uopšte situaciju u našoj državi, u našem kraju, znači finansije su svuda problematične. Međutim, stavljaćemo kontakte sa svima, sa lokalnom samoupravom, sa Ministarstvom poljoprivrede, koje je konkretno finansijer i ove ustanove. U poljoprivrednoj službi radi 15 zaposlenih. Najveći broj njih stručnjaci su za sve oblasti agrara. Nedeljković ističe da će biti pojačane i aktivnosti na analizi zemljišta, što je osnova za bilo koju vrstu biljne proizvodnje. Nezaobilazno je i uređivanje finansijskog stanja u službi, čiji zaposleni platu nisu primili već skoro pola godine.